Ukoliko se bavite komunikacijama, onda ste sigurno čuli za Telfor. Ova manifestacija je po 18. put održana u Sava centru od 23. do 25. novembra. 18. Telfor je počeo svečanom sednicom u utorak 23. novembra. Prisutnima su se prvo obratili članovi organizacionog odbora koji su pozdravili prisutne i istakli da je ova manifestacija dobila regionalni karakter. Nakon toga skupu se obratila ministarka Jasna Matić, u čijem je izlaganju akcenat bio na liberalizaciji tržišta telekomunikacija, ali i projektu digitalne škole koji je nedavno započet. Nakon plenarne sednice počeo je radni deo Telfora, to jest prezentacije naučnih radova. Mi imamo oko 400 prijavljenih radova, od čega je oko 350 primljeno. Imamo 3 sesije studentske i 43 sesije drugih autorskih radova. Imamo dovoljan broj kompanija, 30 kompanija na izložbi. Tokom ovogodišnjeg Telfora organizovana su i 3 vrlo posećena okrugla stola koje su se bavila aktualnim temama. Pa jedan se odnosi na Open Serbian Exchange, drugim rečima na mogućnost komunikacije inostranih i domaćih operatora preko određenih tačaka gde se mogu ostvariti kvalitetne veze. Zatim imamo RENIC, naš registar nacionalnog internet domena, koji će govoriti o novom domenu, ćiriličnom, Srb. I konačno imamo instituciju RTRK iz Novog Sada, koja se delom, između ostalog, bavi i problemima patentiranja. Broj izlagača je primetno manji ove nego prošle godine, što je posledica ekonomske krize. Ipak, broj posetilaca je veći nego ikada ranije, što dovoljno govori o ugledu koji uživa ova manifestacija.